U prodavnicama pekarskog preduzeća Blagoje Kostić Crni Marko jutros nije bilo hleba. Kako nezvanično saznajemo, pekari ovog preduzeća sinoć su stupili u štrajk. Razlog je, prema nepotvrđenim informacijama, to što radnici pekarskog preduzeća Blagoje Kostić Crni Marko platu nisu primili već 6 mjeseci. U pekarskom preduzeću Blagoje Kostić Crni Marko danas nismo zatekli nikoga. Do zaključenja ovog priloga pokušavali smo da stupimo u kontakt sa Slavišom Cvetkovićem, direktorom ovog preduzeća, ali se on nije javio. Pekarsko preduzeće Blagoje Kostić Crni Marko privatizovano je 2001. godine po starom zakonu o svojinskoj transformaciji, kada je radnicima i penzionerima podeljeno 60% besplatnih akcija, dok je ostatak pripao državnom fondu. Tada je u ovom preduzeću bilo oko 150 radnika, a danas ih ima tek 40.